Predposljednje pitanje, da li je Tespih novotarija čemu služi u namazu? E, tespih u namazu sluši da bi ljudi e, brojali i da se ne bi pomeli u pogledu zikrova koji su precizno ograničeni brojem kao što je 33 puta Subhanallah, 33 puta Alhamdulillah, 33 puta Allahu Akbar. Zbog toga Tespih sluši u namazu i zbog toga su ga učenjaci i odobrili kako bi čovjek precizno znao da je izbrojao onoliko koliko je potrebno. E, ljepše je zikrove koji su precizni, precizno određeni brojem, zikriti i brojati na prste. Subhanallah, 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 pet. Subhanallah, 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 deset. I tako dalje. Ljepše je i bolje od sunneta i Boži poslanik je zikrove brojio na prste, desni ruke. Ako bi neko koristio tespi, nadamo se, inšallah, da nije to problem, zato što je to samo način brojanja, način brojanja zikra. Tako da ne treba oko korištenja tespiha da se pravi velike svađe i prepirke, tako da oni koji zikri ru, na prste svojih ruku sigurno potpunije i bolje postupaju, ali isto tako, pogotovo ako su u pitanju starije osobe koji možda će zaboraviti koliko su puta zikrili, ako koriste tespi, ako Bog da u tome nema ništa sporno.